Na turniru koji je počeo 30. decembra učestvovalo je 43 ekipe podeljenih u pet kategorija. Kod mlađih pionira najbolja je bila ekipa Nekinovi klinci. Među pionirima ekipa Basketaši, dok je kod kadeta pobednik ekipa Optimus. U juniorskoj konkurenciji bolje od ostalih bili su mumci iz ekipe Šiš Lanč, dok je u seniorskoj kategoriji prvo mesto pripalo ekipi Ča Dent. I za nas je još jedan veoma uspešan turnir, a kao prvi novogodišnji turnir u gradu protekao je u fer i korektnoj igri i izvanrednom ponašanju svih takmičara koji su izašli sa ove manifestacije samo sa rečima hvale, što je zapravo bio i cilj ovog turnira. U narednom periodu počeće i pripreme za ono najbitnije, a to je letnja epizoda turnira Kraj Morave, koju ćemo zajedno sa Sportskim centrom Mladost pokušati da ove godine podignemo na još veći nivo, rekao je Vuk Obradović.